Nakon usvajanja dnevnog reda koji je dopunom odborničkih grupa Nove Srbije i Ženske odborničke mreže sa 19 prošire na 30 tačaka, sedma redovna sednica Skupštine opštine Brus počela je potvrđivanjem odborničkog mandata Igoru Tamburiću sa liste Nova Srbija. Odbornici su zatim izglasali saglasnost na godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u 2017. Predmet izdavanja je 2256 hektara obradivog zemljišta od ukupno 32.932 koje se na području Bruske opštine nalazi u državnoj svojini. I pored predloga Odbora za budžet i financije Skupštine opštine Brus da se u okviru ekonomske cene boravka dece u predškolskoj ustanovi Pahuljice učešće roditelja sa 5 smanji na 4.500 dinara, većinom glasova usvojena je odluka o plaćanju celodnevnog boravka u visini od 5.000 dinara. Po usvajanju odluke opštinskoj upravi izmeni statuta turističke organizacije, direktor javno-komunalnog preduzeća Rasina Ivan Jeličić obrazložio je izveštaj o stepenu usaglašenosti planiranih i realizovanih aktivnosti za prvi kvartal tekuće godine, a zatim je data saglasnost na dopunu glavnog projekta horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije, opreme i studije stacioniranog saobraćaja, kao i na usklađene finansijske planove predsednika opštine, opštinske uprave, Budžetskog fonda za zaštitu životne sredine, osnovnih škola Branko Radičević Razbojna i 1. maj Vlajkovci sa odlukom o budžetu za 2017. Po dopuni dnevnog reda ukinuta je mogućnost produženog radnog vremena u ugostiteljskim objektima, trgovinskim i zanatskim radnjama, objektima za igre na sreću i zabavnim salonima, a produženi su i predlozi za izradu PDR površinskog kopa na lokaciji Čuka Radoševica u Dupcima i PDR turističkog kompleksa Srebrenac na Kopaoniku, kao i pripadajućih procena strateškog uticaja pomenutih investicija na životnu sredinu.